Sandžačka demokratska partija već tradicionalno organizuje put u Srebrenicu. Gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović je pre polaska mladima poručio da se taj zločin nad Bošnjacima nikada ne sme zaboraviti. Naravno, ovo je jedan težak događaj koji treba svake godine da se obeleži na taj način da se nikad ne zaboravi. I Sandžačka demokratska partija, kao što vidite, svake godine organizuje autobuse koji idu na memorijalni centar Potočare da odamo počast i izučimo fatihu nastradalim u genocidu Srebrenici. Članovi ove partije su poručili da svaki musliman treba da posjeti Srebrenicu. Večera smo krenuli na put ka Srebrenici, gde se obeležava godišnjica genocida nad Bošnjacima. Idemo put Srebrenice gde se obeležava 18. godišnjica genocida. Nije nam prvi put, idemo i prošle godine smo išli u istu organizaciji stranke SDP. Sandžačka demokratska partija je, kao i svake godine do sad, obezbedila prevoz za sve one koji žele da proruče fatihu za nevine žrtve genocida u Srebrenici. Za nas je Srebrenica nešto što je vrlo važno, o kojem nećemo pričati, ali Srebrenicu ćemo uvijek poštovati. Prema rečima člana predsjedništva ove partije Asima Prenče, Sandžačka demokratska partija je jedina stranka koja je organizovala put u Srebrenicu.